16-godišnja Jovana Babić jedna je od najuspješnijih prijedorskih džudiskinja. Posljednja u nizu medalja ove uspješne sportiskinje je zlatna i to na državnom prvenstvu za kadetkinje u kategoriji plus 70 kg. Bavim se džudom 6 godina, ljubav prema ovom sportu naslijedila sam od svog oca koji je također trenirao džudo. Kako kaže, džudo je jedan veoma zabavan, ali i zahtjevan sport i bavljenje njim iziskuje mnogo požrtvovanosti i odricanja. Međutim, za nju treninzi, takmičenja i druženje sa vršnjacima iz džudo kluba Kozara Željezničar predstavljaju najveće zadovoljstvo. Jovana je jedna od rijetkih djevojaka koju smo zatekli na treningu. Međutim, to što je dama nije joj smetalo da istim intenzitetom trenira rame uz rame s muškarcima. Odmah nam je ukazala na to da džudo nije samo muški sport. Ne gledam razliku između dječaka i djevojčica, gledam na sve isto kao sportiste. Mislim da se sportovi ne trebaju dijeliti na muške i ženske. Mislim da svi trebaju sve probati jer zašto imati predrasude. Riječi hvale za Jovanu imaju i u njenom klubu, gdje s ponosom ističu njene kvalitete. Da kažem da se radi o jednoj kvalitetnoj mladoj takmičarki, uspješnoj takmičarki, koja mnogo obećava, talentovana, ali ne govori sve talent da je to uspjeh, nego znači mora i jedan da bude korektan i pošten rad i odnos i prema treningu. Treninzi su naporni, a intenzitet iz dana u dan sve jači, jer Jovana ispred sebe ima dva velika takmičenja. Balkansko prvenstvo u Turskoj i Evropsko u Litvaniji. Treniram svaki dan u sedmici, osim nedelje, ponedjeljak, srijeda i petak džudo, utorak i četvrtak teretana ili trčanje. Naravno da će ona u svojim mogućnostima, u stvar grad, stati za naših sportista kao što je to i do sada činio i nadam se da će Jovana otići na to prestižno takmičenje. Smatram da uistinu zaslužuje i nadamo se povoljnom i dobrom rezultatu. Na kraju našeg razgovora Jovana je džudo preporučila svima koji su u mogućnosti da se bave ovim sportom. Džudo nas uči samoodbrani, pomaže u razvijanju koncentracije i motoričkih sposobnosti, a prema njenim riječima ovaj sport može da bude i način života. Džudo može da bude način života, ali ako se već opredijelite na to, morate se skroz prepustiti tome. Na koji način? Pa neke stvari zapostaviti i posvetiti se nekim bitnim stvarima, stvoriti prioritete u životu. Jovana je pokazala da je put do uspjeha težak, ali dostižan. Kako sama kaže, na tom putu od najranije mladosti potrebno je birati prioritete i raditi na svom usavršavanju. Nama ostaje da Jovani poželimo mnogo sreće na narednim takmičenjima i da u budućnosti osvoji još veliki broj zlatnih medalja.